duszuju, bez ramienia serafim, bez istnienia Boga, słowa rozczują, suszują. Bogorodzicu dla wyliczanie i despota. Moja Gospoda, pochwalił Gospoda, żywotnie moje, poju Bogu mojemu donde żyje sam. Ne nadjejte się na kniazi, na simi człowieczestia, niże nie spasenija. Izide duch Jego i w zdroju, to ten pogibnu się pomyślenia Jego. Błażenie muszę Bog jako wielkomo, upowanie Jego na Gospoda Boga swojego. Sotworsza Go nebo i ziemiu, more i zjajarzeni, hraniaszcza Go i spinu kobiet, gorjaszcza Go судовидимим, дающа Го пищу алчущим. Господ решит охования, Господ умудряет сердце, Господ их низдержения, Господ любит праведники, Господ хранит пришельцы, сира их дому примет, и путь грешник погубит. Вот царица Господь Бог, Бог твой Сионе, роди род, и ныне и присно, и во веки векова, единородный, Сыне и Слове Божий, бессмертен си, изволили спасения нашего ради, воплотитися от святия Богородицы и Преснодевы Марии, непреложно очеловечилися, распися же Христе Боже, смертью смерть поправи, единстве святия Троицы прославляем их, Отцу и Святому Духу, спаси нас. Opet i opet u miru Gospodu sve pomolimo. I ninje i prisno, i во веки веков. Амин. Слава Божья на небе, Царица славная,
jer koji se god u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Nema više Judeja ni Jelina, nema više roba ni slobodnoga, nema više muškog ni ženskog, jer ste vi svi jedan čovek u Hristu Isusu. A kad ste vi Hristovi, onda ste seme Avramovo i naslednici po obećanju. I duhu tvome. Aleluja, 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 glas prvi. Aleluja, aleluja, aleluja. Časna je pred Gospodom smrt prepodobnih njegovih. Aleluja, aleluja, aleluja. Šta ću uzvratiti Gospodu za sve što mi je dao? Aleluja, aleluja, aleluja. Mir svima. I duhovi tvojemu Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek vekova. Preosvećenog episkopa našeg Xenofonta sa sveštenički monaški čin sam kler crkveni, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sad i uvek vekova, nastaviteljice ove svete obitelji, prepodobnu mater našu monakinju, Evgeniju i sve u Hristu sestre njene, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sad i uvek vekova, sve bolesnike, paćenike, sužnje izgranike, stradajuću pravoslavnu braću našu na Kosovu i Metohiji i u svim srpskim zemljama i svuda po svetu, i sve kojim je potrebna obilna milost i pomoć Božje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek vekova. Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek vekova. Visoko preosvećeni mitropolite, arhijepiskope i episkope pravoslavne crkve Božje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, slazda sad i uvek vekova. Sve oni koji se uče strahu Božjem, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sad i uvek vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sad i uvek vekova. Amin. Ja
najsranješuju, besranjenija serafim, bezistjenija Boga, slova roščuju, suščuju, Bogorodicu tja veličaje. Svetinje, svetima, Jedin svjat, jedin Gospod, Isus Hristos, vo slavu Boga Otca. Amin. Moli samo, moli, moli, dok molitva ne odoli, dok se Gospod ne smiluje i rozsrpski pomiluje. Evgenije slavna, zvezdo pravoslavna, Evgenije slavna, zvezdo pravoslavna, presvjataja Bogorodice, prosvjetljenja svjetom Sina Tvojego. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. sa strahom Božjim, verom i ljubavlju pristupite. Blagosloven gradimo imja Gospodnje, Bog Gospod, i javi sja nam. Hristovo, primite istočnika besmrtnago, usite. Ja veliki griješnik na zemnom puti, ja ropšu, ja plaču, Gospodi prosti. Pomogi mnje Bože, daj mnje kreposil, što bi svoja strasti srce pogasil. Spasi Bože, narod tvoj, blagoslovi nasljeđe tvoje. Vidjehom sje istini, vijahom duha nebesnago, objetom vjeru istinuju, nerazjednjej trojice, poklanjajem sja, tako nas spasla jest. Sada, sada i uvek vekova. Amin, da ispoljasja usta naša, hvaljenja Tvojego, Gospodi, jako da pojem slavu Tvoju, jako spodobir jesi nas, pričastitися, svjatim Tvojim božestvenim, besmrtnim i životvorjašim tajnam, sobljubi nas po Tvojej sjatini, vezden pouča, Ti sja pravdje Tvojej. Aliluja, aliluja, aliluja. Očisti grijehe naše, Vladiko, prosti bezakonje naša, sveti posveti
cijeli nemoći naše imena Tvoga radi. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i uvek i u veku veku. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Svijati mučenici, že dobre stradačestvo vaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanijem, i že propovje Trojica jedinosušnaja. Isaije likuj, djeva i djevočevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, Vostok imja jemu, jego že veličajuše djevu blažaje.